pre svega da izrazim saučešće porodicama nastradalih rudara. Jutros u 4 sata i 7 minuta došlo je do nesreće u rudniku Soko. Nažalost, izgubili smo 8 naših kamarata, vrednih radnika, rudara koji su ovdje zarađivali svoje lep. Rudnik Soko je, znamo, opasan rudnik, veoma s aspekta metana opasan. Mere bezbednosti koje preduzimamo u rudniku su na najvišem nivou, ali ovaj put se desilo naglo izdvajanje metana gdje jednostavno ni monitoring koji smo imali, ni oprema koju smo imali nisu pomogli.